Poštovani gledaoci, vi pratite BAP Flash za petak, 5. avgust. Dan sećanja na sve stradale i prognane u oružanoj akciji Oluja, tokom koje je više od 1700 Srba ubijeno, a 250.000 proterano iz Hrvatske, obeležen je juče u Novom Sadu uz prisustvo državnog vrha Srbije i brojnih građana. Akcija Oluja je počela 4. avgusta 1995. godine ofanzivom Hrvatske vojske i policije i jedinica Hrvatskog veća odbrane na području tadašnje Republike Srpske Krajine, odnosno Banije, Korduna, Like i Severne Dalmacije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je povodom obeležavanja godišnjice akcije Oluja da politika Srbije jeste i ostaće mir gotovo po svaku cenu. Za prva 4 dana avgusta u COVID ambulanti u Bačkoj Palanci pregledano je oko 200 pacijenata koji su se javili zbog simptoma oboljenja. Od toga više od 80% njih potvrđena je infekcija koronavirusom, a i dalje kod većine je zastupljena lakša klinička slika bez upale pluća, a svega 5 pacijenata je hospitalizovano na Mišeluku. Zbog povećanog broja pregleda, od 7. avgusta COVID ambulanta će raditi i nedeljom u vremenu od 8 do 16 časova. Radnim danima rad ove ambulante je i dalje od 7 do 20 časova, subotom od 8 do 16. Opštinsko veće je donelo zaključak o sprovođenju javnog poziva za učešće krajnjih korisnika za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća, stanova i stambenih zgrada, koje se odnose na unapređenje termičkog omotača, termotehničkih instalacija i ugradnje solarnih kolektora za centralnu pripremu potrošne toplotne vode na teritoriji opštine Bačka Palanka za 2022. godinu. Javni poziv biće raspisan 6. avgusta i trajeće 21 dan, zaključno sa 27. avgustom tekuće godine. Konkursna dokumentacija za javni poziv moći će da se preuzme na internet stranici opštine Bačka Palanka ili u zgradi Skupštine opštine u kancelarijama broj 14, 26, 33A i 36 radnim danom u vremenu od 10.30 do 12.30. Republički zavod za statistiku podsjeća građane da se popis stanovništva, domaćinstava i stanova sprovodi od 1. do 31. oktobra i da je u toku konkurs za prijavljivanje popisivača koji traje još danas. Građani mogu da se prijave za posao popisivača popunjavanjem elektronske prijave večeras do 20 časova na sajtu Republičkog zavoda za statistiku. Za rad na popisu stanovništva u oktobru biće angažovano 15.000 građana. Za popisivanje stanovništva, domaćinstava i stanova mogu se prijaviti punoletni građani, zaposleni ili nezaposleni, koji imaju najmanje 3. stepen stručne spreme, zatim studenti i penzioneri. Prosečna zarada biće oko 60.000 dinara, a sredstva za popis obezbeđuju Vlada Srbije i Evropska unija. Od 24. juna na snazi je potpuna obustava saobraćaja tokom 24 sata zbog radova na pojačanom održavanju na delu državnog puta Bačka Palanka-Novi Sad. Iako je bilo najavljeno da će radovi trajati do 1. avgusta, na sajtu Puteva Srbije sada stoji da će potpuna obustava saobraćaja na ovoj deonici biti do 10. avgusta. Radovi su obezbeđeni saobraćajnom opremom i signalizacijom. Mesna zajednica Bratstvo već godinama za preobraženje organizuje odlazak u opštinu Drvar. Svi građani koji su zainteresovani za odlazak u Drvar, bliže informacije o datumu i vremenu polaska mogu dobiti u kancelariji Mesne zajednice Bratstvo radnim danom u vremenu od 8 do 12 časova. U Bačkoj Palanci tokom vikenda sunčano i veoma toplo, jutarnja temperatura biće do 20 stepeni, a maksimalna dnevna kreteće se u intervalu od 33 do 38 stepeni po Celzijusu. Poštovani gledaoci, vi ste pratili BAP Flash za petak, 5. avgust. Hvala vam na pažnji.